Aleksij Puškov, šef Komisije Saveta Federacije za informativnu politiku, nazvao je logičnom odluku predsjednika Južnoafričke republike Cyrila Ramaphosa i premijera Indije Narendre Modija da umjesto sastanka lidera vlada zemalja Commonwealtha u Samoji odu u Rusiju na summit. Šta uopšte možete odlučivati na Samoji? Apsolutno ništa. U kazanju se međutim određuju konture današnjeg i budućeg sveta. Ko je Starmer? Još jedan premijer zemlja koja se nalazi u socijalnom i ekonomskom opadanju, menjajući premijere kao sezonske rukavice, napisao je na Telegram kanalu. Podsjetio je da Velika Britanija nedavno ispala iz top 10 vodećih svetskih ekonomija, dok je rast njene ekonomije gotovo na nuli. Puškov je također naglasio da svi svetski mediji izveštavaju o samitu BRICS-a, dok za sastanak na Samoji gotovo niko ne zna. Prethodno je Politico objavio da premijer Indije Modi i predsjednik Južnoafričke republike Ramaphosa, jedni od najuticajnijih lidera vlada Commonwealtha, planiraju